Natrijum u krvi. Natrijum je elektrolit od esencijalnog značaja za čovekovo telo. U hemijskoj terminologiji poznat je pod oznakom Na+, kao natrijum jon. Ovaj mineral je naročito važan za normalno funkcionisanje nervnog i mišićnog tkiva. Natrijum se svakodnevno unosi putem vode i hrane u organizam. On se u telu održava u ravnoteži zahvaljujući različitim kompenzatornim mehanizmima. Nivo natrijuma u opsegu normalnih vrednosti je veoma značajan za zdravlje čoveka. Prevelika količina ovog elektrolita u krvi može povisiti krvni pritisak, dok nedostatak natrijuma u krvi može prouzrokovati simptome kao što su muka, povraćanje, umor, vrtoglavica. Natrijum u krvi je jedan među glavnim parametrima kada se traži metabolički status pacijenta. Kako bi metabolička slika bila potpunija, potrebno je odrediti i druge laboratorijske parametre, uključujući kalcijum, bikarbonat, hlorid, kreatinin, glukoza, kalijum, urea. Kada je potrebno odrediti natrijum u krvi? Natrijum je također jedan od glavnih elektrolita u organizmu. Elektroliti su supstance koje nose električni naboj. Pored natrijuma u organizmu su prisutni i drugi elektroliti, uključujući kalijum, hlorid i tako dalje. Ovi svi parametri se određuju kod pacijenata koji jedu velike količine kuhinske soli, ne piju dovoljno tečnosti ili kod kojih se prepoznaju simptomi dehidracije. Imaju ozbiljnu bolest ili su imali neku hirušku intervenciju, primaju infuziju. Određivanjem elektrolita se može pratiti efekat nekih lekova, na primjer diuretika ili nekih hormona. Priprema. Određivanje natrijuma u krvi ne zahteva specifičnu pripremu pacijenta. Konzumirajte normalnu količinu vode i hrane i hranu pred odlazak na vađenje krvi. Možda ćete morati prestati uzimati neke lekove pre ove analize, ali lekove prekinite samo po nalogu vašeg lekara. Rezultati. Količina natrijuma u krvi može biti povišena ili snižena, zavisno od vašeg stanja. U nastavku teksta ćemo objasniti slučajeve kada su vrednosti natrijuma u krvi povišene, a kada i zašto su snižene. Normalne vrednosti. Pre nego što počnemo pričamo o povišenim i sniženim vrednostima, moramo znati koje su referentne vrednosti natrijuma u krvi. Normalne vrednosti natrijuma ili referentne vrednosti natrijuma u krvi su od 136 do 145 milimola po litri. Obratite pažnje, normalne vrednosti mogu da variraju u zavisnosti od vaše laboratorije. Hiponatremija, odnosno snižene vrednosti natrijuma u krvi. Stanje u kojem je nivo natrijuma niži od opsega referentnih vrednosti se naziva hiponatremija. Simptomi hiponatremije su sljedeći. Umor, mučnina i povraćanje, glavobolja, gubitak apetita, konfuzije, halucinacija, gubitak svesti ili koma. Hiponatremija može dovesti do poremećaja strukture ćelije u organizmu, u smislu uvećanja zbog ulaska vode između ćelijskog prostora u ćeliju. Ovaj proces posebno može biti opasan za ćelije mozga. Hiponatremija je češća kod starijih osoba, može nastati kao posljedica zbog diuretika, antihipertenziva, lekova, za bolova. Opekotina na koži, bolesti bubrega, bolesti jetre ili ciroza jetre, teške dijareje ili povraćanje. Otkazivanja srca, visokog nivoa određenih hormona poput ADH ili vazopresina, unosa velike količine tečnosti i prekomernog znojenja. Prisustva ketona u krvi, odnosno ketonurije. Hipotireoze, Addisonove bolesti u kojoj je smanjena produkcija hormona nadbubrežne žlezde. Hipernatremija, odnosno povišene vrednosti natrijuma u krvi. Hipernatremija je poremećaj nivoa natrijuma iznad referentnih vrednosti. Simptomi hipernatremije mogu biti žeđ, umor, otok na rukama i nogama, slabost, nesanica, ubrzan rad srca i na kraju koma. Hipernatremija se hipernatremija je vrlo čest poremećaj kod starih osoba, dece i ljudi koji dugo vremena miruju. Uzroci hipernatremije mogu biti nedovoljan unos tečnosti, konzumiranje slane odnosno morske vode, konzumiranje slane hrane. Dijareja, hipernatremija se može javiti kao posljedica prekomerenog znojenja, nizak nivo vazopresina, visok nivo aldosterona, Cushingov sindrom uzrokovan povišenim vrednostima kortizola. Također je moguće hipernatremija zbog delovanja nekih lekova uključujući kontraceptivne pilule, kortikosteroide.
laksative, preparate litijuma, nesteroidnih antiinflamatornih lijekova. Hvala vam na pažnji, opširnije informacije na ovu temu možete pronaći na našem portalu, link vam se nalazi u opisu ovog video materijala. Također bismo vas zamolili da lajkujete ovaj video, podijelite sa svojim prijateljima i zapratite naš YouTube kanal, kao i profile na drugim društvenim mrežama, Twitter, Facebook, Instagram. Prijatno!